Sigurna sam da znate po čemu se razlikuju čvrsta tela, tečnosti i gasovi. Kao primjer čvrstog tela, evo jedne krede, stalnog oblika, stalne zapremine. Verovatno ste se pitali zbog čega čvrsta tela imaju stalan oblik i stalnu zapreminu. Tečnosti nemaju stalan oblik, već zauzimaju oblik suda u kome se nalaze, ali imaju stalnu zapreminu. A gasovi nemaju ni stalan oblik, ni stalnu zapreminu, već određen sudom u kome se nalaze. Šta se to dešava u unutrašnjosti ovih sistema? Kod čvrstih tela molekuli osciluju oko svojih ravnotežnih položaja. Amplituda oscilovanja zavisi od temperature. Što je viša temperatura, veća amplituda oscilovanja, ali oni oko sebe imaju uvek iste susede. Znači uvek su u istom okruženju. Kod tečnosti molekuli također osciluju oko svojih ravnotežnih položaja, ali njihovi ravnotežni položaji mogu da se menjaju. Tako da oni menjaju svoje susede. Znači njihovo okruženje tokom vremena se menja. Otkud ova razlika? Ona je posljedica jačine molekulskih sila. Naime, u čvrstim telima molekulske sile su najjače, odnosno kinetičke energije molekula su toliko slabe da ne mogu da ih savladaju. Za razliku od gasova koji imaju veće kinetičke energije, tako da su njihova rastojanja toliko velika da možemo da zanemarimo molekulske sile, odnosno njihova kinetička energija omogućava im da ih vrlo lako savladaju. Evo na dijagramu zavisnosti sile među molekulima od rastojanja između njih.